Prva Petrova, treća glava. Bračni odnosi. Tako i vi, žene, budite pokorne svojim muževima, da bi se, ako neki pokazuju neposlušnost reči, zadobili bez reči ponašanjem svojih žena, kad vide vaše vladanje u strahu i čistoti. Vaš ukras da ne bude spolja, u pletenju kose, u stavljanju zlata ili oblačenju raznih haljina, nego skriveni srdačni čovjek s nepropadljivim ukrasom, krotkog i mirnog duha, to je skupoceno pred Bogom. Jer tako su se nekad ukrašavale svete žene koje su se uzdale u Boga i pokoravale svojim muževima, kao što je Sara bila poslušana Avramu i zvala ga gospodarom, vi ste postale njene kćeri, kad činite dobro ne bojeći se nikakvog strašenja. Tako i vi, muževi, živite uviđajno sa ženom, kao slabijim sudom, ukazivajući im poštovanje kao sunasljednicama životne blagodati, da vaše molitve budu bez smetnje. Hrišćanske vrline. Najposle, budite svi složni u mišljenju, saosećanju, bratoljubavi, milosrdni, smerni, ne uzvraćajte zlo za zlo ili uvredu za uvredu, nego naprotiv, blagosiljajte jer ste na to pozvani da naslijedite blagoslov. Jer ko hoće da voli život i da vidi dobre dane, neka zadrži svoj jezik od zla i usne svoje da ne govore prevaru, neka se ukloni od zla i neka čini dobro, neka traži mir i neka ide za njim, jer Gospodnje oči motre na pravednike i uši njegove slušaju njihovu molitvu, a lice Gospodnje je protiv onih koji čine zlo. Strpljenje u stradanjima i Hristov primjer. I ko će vam nauditi ako revnujete za dobro? Ali ako biste i stradali zbog pravednosti, budite blaženi. Ne dajte se od njih ni uplašiti ni zbuniti, nego Gospoda Hrista držite svetim u srcima svojim, svakda spremni na odgovor svakom ko traži razlog nade koja je u vama, samo s blagošću i strahom, imajući dobru savest, da se oni što ruže vaše dobro vladanje u Hristu osramote u onom zašta vas kleveću. Bolje je, naime, ako hoće volja Božja, da stradate čineći dobro nego čineći zlo. Jer je i Hristos jednom umro za grehe, pravednik za nepravednike, da nas privede Bogu, telo su mu do duše ubili, ali je duhom oživljen. Njim je sišao i propovedio duhovima koji su bili u tamnici, koji su nekad bili neposlušni, kad je Božja strpljivost čekala u Noevo vreme, dok se gradio kovčeg u kom se malo njih, to jest osam duša, spaslo kroz vodu. Voda koja odgovara svoj slici spasava sad i vas krštenje, koje se ne sastoji o uklanjanju telesne nečistoće, nego u molbi Bogu za dobru savest posredstvom vaskrsenja Isusa Hrista, koji je s desne strane Bogu, pošto je otišao na nebo, gdje su mu počinjeni anđeli i vlasti i sile.